Prvački klub Vitez je od Rvačkog saveza Srbije dobio priliku da organizuje ovako bitan događaj za srpsko rvanje. Play-off prve četiri najbolje ekipe iz ligaškog dela takmičenja će se sastati i odmeriti svoje snage za pobednika Rvačke lige u grčko-rimskom stilu za 2015. godinu. Pored najboljih takmičara koji su trenutno u Srbiji, koji su reprezentativci Srbije, koji su učesnici olimpijade, odnosno olimpijske nade za sledeću godinu. Biće to prilika da građani, odnosno naši najmlađi građani, vide svoje vršnjake na delu, kako izgleda rvanje, kakav je to sport.